Asfaltiranjem 140 metara ulice Đorđa Paunovića širine 3 metra u prigradskom naselju Kladušnica nastavljena je obnova saobraćajne infrastrukture u opštini Kladovo. Na površini od 420 kvadrata putari su ugradili 75 tona asfaltne mase debljine 6 cm. Iako smo zašli u drugu polovinu decembra, građevinska sezona još traje, kaže Saša Nikolić, predsednik opštine Kladovo. Mi smo zaista u poslednje dve godine zaista mnogo ulica pokrili asfaltnim zastorom. Naravno, neće to biti ni kraj. Mi ćemo nastaviti odmah tokom sledeće sezone da radimo po svim mesnim zajednicama. I kad kažem po svim mesnim zajednicama, mislim i na Kladušnicu, zato što i jeste Kladušnica jedna od mesnih zajednica gde su zaista bile, reći ću, devastirane ulice. Bile su u jako lošem stanju. To je i u Kamenici, i ovaj u Kupuzištu, i u Velesnici, da sad ne bi nabrajao sve mesne zajednice, ali ta putna infrastruktura koja je lokalna putna infrastruktura nekako bila decenijama zapuštena. U godini na izmaku u opštini Kladovo obnovljeno je i asfaltirano oko 10 km ulica u gradu i u naseljenim mestima. Osim toga, u periodu za nama, uz podršku države, urađena je kompletna obnova dela državnog puta prvog B reda 35 od Kladova do Brze Palanke i sprovedena je rehabilitacija dela državnog puta prvog B reda 34 Kladovo-Donji Milanovac, ističe Nikolić. Bez podrške Vlade Republike Srbije, bez podrške resornih ministarstava, bez podrške predsjednika Aleksandra Vučića, ne bismo uspjeli da uradimo, zapravo da otvorimo dva putna pravca, jedan ka Nišu ili ka Negotinu, to je Kladovo Brza Palanka, 24 km urađeno, kompletna rekonstrukcija puta, urađeno je do Donjeg Milanovca svih 60 km i radi se i dalje prema Golubcu i naravno to će Kladovo kao jednoj turističkoj destinaciji koja se polako na lestici turizma penje sve više i više. To će mnogo značiti Kladovo zato što je sad put mnogo bolji, ali pre svega i bezbedniji. Opština Kladovo vodi brigu i o lokalnim i nekategorisanim putevima, pa su nadležni obnovili dva kraka prilaznog puta do mesnog groblja u Kladušnici. Na ukupnoj dužini od oko 600 metara putari su ugradili i tamponirali grebani asfalt debljine 20 cm.